Nakon što je Rajko Vasić u svom blogu zatražio ostavku Milorada Dodika sa mjesta predsjednika SNSD-a, oglasio se Igor Radojičić, podržavši Vasićev stav. Na sve to odgovorila je premijerka Željka Cvijanović, kaže da ovakav istup Vasića i Radojičića ne znači ama baš ništa. U postizbornom periodu Igor Radojičić je bio jedno od imena za koje se vezala pozicija premijera Republike Srpske. Na to mjesto je ponovo izabrana Željka Cvijanović. Rajko Vasić je sam odstupio sa funkcije generalnog sekretara. U demokratskom društvu svako ima pravo na svoje mišljenje, ali i svako odlučuje na koji način će to svoje privatno ili političko mišljenje podijeliti s javnošću. Znam mnogo ljudi koji imaju svoje mišljenje, ali ga uopšte ne dijele na taj način. Kada imam takva pitanja, obraćam se organima stranke na kojima ih delegiram, znajući da je to forum na kojem se razrješavaju. Komentarišući blog Rajka Vasića, Radojičić kaže: Vasić je hirurški precizno otvorio sva kancerogena tkiva stranke i dijagnostifikovao da je Dodik primarni tumor koji treba odmah ukloniti kako ne bi čitav organizam doživio fatalan kraj. Šta je SNSD bez Milorada Dodika? Ništa. SNSD bez Milorada Dodika je ništa. Ta partija onog trenutka je Milorada Dodika napusti, on će napustiti kada on odluči da je napusti, a to će urati sigurno. Ta partija će nestati sa političke scene i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Analitičari kažu da ovaj SNSD-ov duo nije pozvan da komentariše tumore u SNSD-u, jer su godinama i sami učestvovali u njihovom razvoju. Interesi unutar SNSD-a su jedini što drži ovu interesnu grupaciju na okupu. Sve dok postoje ti interesi, nema tog disonantnog tona koji će taj monolitni, da tako kažem, savez razbiti. Iz izvora bliskih SNSD-u saznajemo da je raskol unutar SNSD-a počeo daleko ranije, a da je sve kulminiralo kada je počela raspodjela funkcija u vladi Republike Srpske, zbog čega je procurio snimak premijerke Srpske u kome govori o kupovini papaka.